Poslednji izveštaj panelista nezavisnih eksperata Evropske komisije iz juna meseca vrlo afirmativnim pristupom daje pozitivne ocene o napretku projekta Evropska prestonica kulture, ističe Vuk Radulović, rukovodilac sektora za razvoj programa Fondacije Novi Sad 2021. U dokumentu koji su potpisali gospođa Silvija Mann, izvestilac Evropske komisije za izbor i nadzor Evropske prestonice kulture, gospođa Suzana Žilić-Fišer, afirmativno se članovi panela izjašnjavaju o svim delovima priprema projekta Novi Sad Evropska prestonica kulture u skladu sa vizijom projekta. Fondacija Novi Sad 2021 će nastaviti u saradnji sa predstavnicima Evropske komisije da dalje i u buduće razvija projekat u skladu sa najvišim standardima evropske kulturne politike i mi ćemo i dalje činiti sve što je u našoj moći da naš projekat, naš grad i našu državu najbolje predstavljamo u saradnji sa našim evropskim partnerima. Direktor Fondacije Novi Sad 2021, Nemanja Milenković, najavio je novu, ključnu fazu u obnovi i razvoju kineske, kreativnog polisa i to simbolično 13. oktobra, na dvogodišnjicu titule Evropske prestonice kulture. Mogu da kažem da je ovo simbolično od sutradan, počinje nova, čini mi se, ključna faza za razvoj kineske kreativnog polisa, a to je uvođenje komunalne infrastrukture, struje, vode, gasa, telekomunikacija, saobraćajnica, parternog uređenja, osvetljenja, zelenila i svega onoga što zapravo u ovom trenutku u Kineskoj nema. A naredna faza kada pričamo zapravo o procesima, ljudima i programima, jeste konferencija koja će se od 23. do 25. oktobra održavati u Arhivu Novog Sada, na kome dovodimo vrhunske svetske stručnjake i evropske, da iz teorije i prakse pričamo o daljem razvoju kineske. Milenković je najavio, pored već otvorenih kulturnih stanica Karavan i Ječšeg, otvaranje kulturne stanice Svilara 23. oktobra, ali i dve nove kulturne stanice, Opens i Klisa, koje će početi da rade tokom 2019.